Želimo vam dobroveče. Na početku kratka najava aktuelnosti koje smo izdvojili za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Klub Bošnjaka uložio vitalni nacionalni interes na HDZ-ov prijedlog izbornog zakona. Maturanti osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu danas polagali eksternu maturu. Osnovnu školu Doborovci u Gračanici posjetili resorni kantonalni ministar i direktor pedagoškog zavoda. Oko 250 radnika površinskog kopa Dubrove u radničkom neposluhu do daljnjeg. Zasjedava općinska vijeća u Kladnju i Banovićima. U najvećem povratničkom mjestu u Republici Srpskoj Kotorskom kod Doboja organizovan iftar na otvorenom. U galeriji Kristijan Kreković otvorena izložba umjetničkih radova naziva Progressus Fundus. Sutra oblačno s pljuskovima u poslijepodnevnim satima. Klub Bošnjaka u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine uložio je vitalni nacionalni interes na usvojeni prijedlog HDZ-ovih izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Nakon što jučer nije održana sjednica zbog nedostatka kvoruma, danas su delegati SDA, SBB-a i SDP-a došli na sjednicu i jednoglasno povukli vitalni nacionalni interes nakon što je usvojeno da prijedlog zakona ide po hitnoj proceduri. U klubu Bošnjaka smatraju da su odluke u HDZ-ovom prijedlogu diskriminatorne, da je prekršen Ustav Federacije Bosne i Hercegovine kod načina izbora delegata u Federalnom domu naroda, kao i član Ustava Bosne i Hercegovine, te da su uočene povrede Konvencije o ljudskim pravima i Venecijanske komisije. Ostao je samo jedan bitan dio, o čemu također raspravljamo. Koga mi predstavljamo u Bosni i Hercegovini? Predstavljamo svoj narod ili bar sve one koji su za nas glasovali, a ja i sve druge, osjećam se tako. Za mene je neprihvatljivo da iz sredina gdje danas imate zanemariv broj u postocima, ne mislim u nekom drugom smislu, predstavnika jednog konstitutivnog naroda, koji god od dva, tri konstitutivna naroda, da drugi narod bira predstavnike, pazite, u klub Bošnjaka, u klub Srba ili u klub Hrvata. Gospodin Čović, ja imamo očigledno različita viđenja. Šta je to legitimni predstavnik? Za mene je gospodin Komšić legitimni predstavnik. Legitimno je, dakle, izabran u skladu sa Ustavom i sa zakonom. Zašto to nismo riješili? Zašto mi tu kvadraturu kruga nismo uspjeli da riješimo? Ja sam, dakle, pristao da je pokušam riješiti. Nisam uzeo obavez da ću je riješiti. Kad je u pitanju sama procedura izbora sipa ili cika, kako god hoćete, po meni je došlo do potpune politizacije načina izbora i umjesto da idemo u obrnutom pravcu, da se ne pita ni jedan ni drugi dom, već da se osnije poseban organ koji će birati te ljude, znači moje osobno stanovište da u budućnosti to pitanje se treba riješiti na taj način da bude potpuno depolitiziran. Tužilac posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosne i Hercegovine podigao je optužnicu protiv ukupno 10 osoba u predmetu Dobrovoljačka iz 1992. godine. Optužene su Ganić Ejup, Backović Zajm, Bahtu Hamid, Efendić Hasan, Muslimović Fikret, Pušina Jusuf, Alispahić Bakir, Bezdrob Enes, Dahić Ismet i Žiško Mahir. Tužiteljstva Bosne i Hercegovine odnosi se na stradanje 8 ubijenih žrtava sa utvrđenim identitetom, među kojima ima i civila i sanitetskog osoblja, ranjavanje 24 osobe, kao i zarobljavanje više desetina vojnika i civila koji su mučeni i zlostavljani. Tužiteljstvo BiH zajedno sa Državnom agencijom za istrage i zaštitu, kao i MUP-om Republike Srpske, provelo je temeljitu istragu u okviru koje je saslušano više stotina svjedoka navedenog događaja, među kojima je preživjeli vojnici i civili, predstavnici obitelji ubijenih i ranjenih žrtava, kao i veliki broj sudionika događaja. Uz optužnicu predloženo je saslušanje 277 svjedoka kao i više vještaka, a priloženo je više od 500 materijalnih dokaza kojima se potkrepljuju navodi optužnice. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović i direktor pedagoškog zavoda Nikola Čiča posjetili su osnovnu školu Doborovci Gračanica i prisustvovali početku eksterne mature. Tom prilikom su svim maturantima osnovnih škola Tuzlanskog kantona poželjeli uspjeh na eksternoj maturi i odali priznanje svim uposlenicima škola na dobroj organizaciji eksterne mature.
Danas je počela eksterna matura za učenike osnovnih škola TK. U školama je urađeno sve kako bi učenici imali sve potrebne uslove da pod jednakim uslovima u svim školama obave eksternu maturu. Ministar obrazovanja TK Ahmed Omerović posjetio je osnovnu školu Dobarovci Gračanica i svim maturantima osnovnih škola TK poželio uspjeh na eksternoj maturi i odao priznanje svim uposlenicima škola na dobroj organizaciji eksterne mature i svemu onome što su uradili za svoje učenike. Ukupno 3810 učenika na području Tuzlanskog kantona danas polažu mature u osnovnim školama. Želim naglasiti da smo danas došli ovdje u Dobarovce, da pokažemo da nam je svaki učenik na području Tuzlanskog kantona važan i da proces mature mora biti jednak u svim osnovnim školama. Ovdje sam također poželio sreću učenicima u radu, jer znam da su posljednjih dana oni i njihovi roditelji bili pod stresom pripremajući se za maturu. Također, veoma mi je važno da prenesem i ovu poruku, da javno zna, a to je da naši nastavnici i profesori volontirski danas kao testatori, dežurni nastavnici provode ovu maturu, te im se ja u tom smislu zahvaljujem što su se odazvali i organizirali da ovaj proces koji Pedagoški zavod u saradnji sa ministarstvom jako kvalitetno organizuju i što je Tuzlanski kanton sigurno među prvima u Bosni i Hercegovini u smislu formalnih stvari i organizacije procesa testiranja u eksternoj maturi. Ponosni smo na činjenicu da TK prednjači po mnogo čemu u obrazovnom sistemu, pa i po eksternoj maturi, istakao je direktor Pedagoškog zavoda Tuzla Nikola Čiča. Meni je drago da danas možemo nazočiti u školi osnovne škole Dobrovci na otvaranju, svečanom otvaranju. Radnim nazivom male mature, to je završeno testiranje učenika 9. razreda osnovnih škola. Nadamo se da će učenici pokazati ono što su učili ovih 9 godina i da će kroz to svoje, dakle u današnju maturu, pokazati koje su dostignute razine znanja. Nama je izuzetno drago da ova matura se provodi jedino na području Tuzlanskog kantona, dakle u cjelokupnom u Bosni i Hercegovini, što je u stvari jedna europska agenda gdje će se pokazati koja je dokle su naši učenici stigli. Naravno, mi znamo da u posljednje 2 godine je bilo određenih problema zbog koronavirusa, međutim nadamo se da će učenici već ove godine, a naročito sljedeće godine, pokazati kakvo su znanje imali stekli za svojih 9 godina obrazovanja. Osnovna škola Dobarovci, kao i sve osnovne škole TK, su uradile sve da učenici na eksternoj maturi pokažu pravo znanje. U našoj školi, osnovnoj školi Dobrovci, kao i svim ostalim školama na području Tuzlanskog kantona, danas održava eksterna matura za učenike 9. razreda. Učenici su se pripremali sa svim nastavnicima tokom osnovnog obrazovanja, to jest tokom proteklih 9 godina, tako da je ovo danas za njih samo svečani trenutak prilikom izrade zadataka na eksternoj maturi. Školske maturalne komisije su pripremile sve tehničke uslove, tako da možemo reći da danas svi učenici pod jednakim uslovima radi testove koji su dobili od strane Pedagoškog zavoda. Svi očekuju da će maturanti osnovnih škola pokazati odlično znanje na eksternoj maturi i imati puno uspjeha u daljem školovanju. 250 radnika rudnika na površinskom kopu Dubrave rudnika Kreka obustavili su sinoć i jutros proizvodnju, zahtijevajući povećanje plata i radno vrijeme koje traje 12 sati. U, kako navode, radničkom neposluhu ostaće sve do ispunjenja zahtjeva. Vanredno je danas zasjedala sindikalna organizacija rudnika uglja Kreka, gdje je naglašeno da zahtjev za rad po 12 sati nema uporište ni u jednom zakonskom i podzakonskom aktu, te da će povećanje plata za radnike svih rudnika koji posluju u sastavu koncerna Elektroprivrede Bosne i Hercegovine doći potpisivanjem novog kolektivnog ugovora. Oko 100 radnika rudnika površinskog kopa Dubrave ispred kapije rudnika izrazilo je protest. Traže povećanje plata, a nezadovoljni su i, kako kažu, zbog mogućnosti uvođenja 8-satnog radnog vremena. Rudari ovog rudnika već 5 godina rade smjenu po 12 sati. Tražimo, broj 1, povećanje plate 30% na startnu osnovu. Drugi naš uslov je da nam ne ukidaju naše radno vrijeme koje smo mi na rudniku Dubrave ovdje radili 12 sati i smatramo da to radno vrijeme rudniku Dubrave najbolje odgovara i procesu proizvodnje
da bi i nama isto radnicima. Ovi ljudi znači pokazuju da žele 12 sati. Ovo su sve proizvodni radnici, radnici koji rade u srcu proizvodnje. Ibrahim Mehmedović radi u rudniku Dubrave 36 godina. Kaže da povećanje plate rudari traže zbog sve većih poskupljenja osnovnih životnih namirnica. Kaže da im se danas na protestu od nadležnih niko nije obratio. Navodi i da radnici rudnika Dubrave, njih 250, ne odustaju od svojih zahtjeva. Mi nećemo ići raditi dok se ne udovolji naš. Povećanje plate 30% na startnu osnovu, to mora ići. Mi smo sve u radničkom neposlu, sve do ispunjenja naših zahtjeva. Povodom nastalih dešavanja na ovom površinskom kopu danas je održana vanredna sjednica sindikalne organizacije rudnika uglja Kreka. Navode da je jednoglasno zaključeno da zahtjev za rad po 12 sati nema uporište ni u jednom zakonskom i podzakonskom aktu i kao takav nema podršku sindikalnog odbora, kao ni samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Ističu da će do povećanja plata radnicima doći potpisivanjem novog kolektivnog ugovora. Pozvali su radnike rudnika Dubrave, članove sindikalne organizacije, da nastave proizvodnju uglja. Kontaktirali smo i upravu rudnika, ali do momenta zaključivanja ovog priloga nismo dobili odgovor. U nastavku dnevnika, u najvećem povratničkom mjestu u Republici Srpskoj, Kotorskom kod Doboja, organizovan iftar na otvorenom. U galeriji Kristijan Kreković otvorena izložba umjetničkih radova naziva Progressus Fundus. Sutra oblačno s pljuskovima u poslijepodnevnim satima. Paketi pomoći socijalno ugroženim osobama podijeljeni su danas pred gradskom dvoranom u Kalesiji. Pomoć su osigurali Ministarstvo za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona i općina Kalesija. Tokom nedavnog radnog sastanka kantonalnog ministra za rad i socijalnu politiku i načelnika općine Kalesija, između ostalog je dogovoreno da se interventno djeluje prema osobama koje su u stanju socijalno-materijalne potrebe. Učinjeno je to danas podjelom prehrambenih paketa. Ukupnom politikom, dakle, vlade Tuzlanskog kantona i resornog ministarstva, da pokažemo tu osjetljivost prema socijalnim kategorijama. Evo, mi to činimo i kroz budžet i naravno evo i praktično. Što se tiče ove posjete općini Kalesije, ona je i prije, nedavno smo imali jedan susret vezano za projekte kojima trebamo pomoći općinu Kalesija i mi smo ovim danas sastankom, dakle, utvrdili način i mogućnost na koji to način da uradimo, a evo ujedno iskoristili priliku da ove pakete u iznosu, čini mi se, 2000 konvertibilnih maraka da doniramo kategorijama u stanju socijalne potrebe. Dao sam neku ideju da se pokušamo malo organizovati da pomognemo socijalno ugroženim u Kalesiji. Evo, danas smo odlučili da podijelimo skromne pakete, Ramazan je, da našim građanima pomognemo onoliko koliko je u mogućnosti. Nije nešto posebno, ali dobro će im doći. Podijeljeno je 40 paketa sa osnovnim živežnim namirnicama. Zasjedalo je općinsko vijeće Banovići. Između ostalog, prihvaćena je ostavka predsjednice općinske izborne komisije Sanje Savić. Na 17. redovnoj sjednici koja je sazvana po ubrzanoj proceduri, općinsko vijeće Banovići većinom glasova prihvatilo je ostavku Sanje Savić na mjesto predsjednice i člana općinske izborne komisije Banovići. Razlozi za podnošenje ostavke su lične prirode, odnosno poslovne i privatne obaveze, navela je Savić u obrazloženju. Danas je vijeće prihvatilo tu njezinu ostavku i ta odluka će biti upućena prema Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine i davanja saglasnosti na takvu odluku, obzirom da to nalaže, odnosno propisuje zakon, izborni zakon Bosne i Hercegovine. Dalje nam slijedi procedura, ukoliko Centralna izborna komisija prihvati današnju odluku o razrješenju, slijedi nam procedura imenovanja predsjednika općinske izborne komisije i imenovanja u izbornom periodu zamjenskog člana općinske izborne komisije. Kako bismo, evo kažem, imali kompletiranu opštu izbornu komisiju koja će moći nesmetano raditi i provesti sve one aktivnosti koje su propisane izbornim zakonom u vezi sa predstojećim općim izborima. Govorilo se i o radu općinskog pravobranilaštva koje je, kako je rečeno, ispunilo svoje zadatke u prošloj godini. S tim u vezi usvojen je izvještaj općinskog pravobranilaštva, ali i naglašeni neki od problema sa kojima se ono suočava. U svakom slučaju smatram da je u proteklih godinu dana napravljen jedan kvalitativan pomak u radu
opštinskog pravobranilaštva Banovići. Čuli smo danas za probleme sa kojima susreće ovo pravobranilaštvo i ono što ostaje na nama kao lokalnoj zajednici, prije svega na opštinskom načelniku i opštinskoj administraciji, da pokušamo popraviti uslove rada opštinskog pravobranilaštva, da kompletiramo kadrovski i popunimo pravobranilaštvo i stvorimo što bolje materijalno-tehničke uslove, odnosno pretpostavke za njihov dalji rad. Na sjednici je ispravljena i tehnička greška koja se odnosi na plan parcelacije zona B prva faza usvojena na prethodnom zasjedanju. Podsjećamo, usvajanjem plana parcelacije u zoni B potencijalnim investitorima ponuđene su 4 nove parcele za stambeno-poslovnu izgradnju s ciljem ubrzanog razvoja urbanog dijela Nanovića. Vijećnici u Kladnju razmatrali su i usvojili prijedlog razrješenja predsjedavajućeg vijeća, a nakon toga i imenovali novog predsjedavajućeg općinskog vijeća Kladanj. Na dnevnom redu našao se i izvještaj o izvršenju budžeta općine za 2021. Stanje u budžetu je bilo dosta bolje nego godinu ranije. Za narednu sedmicu najavljena je svečanost otvaranja sportske dvorane. Općinsko vijeće Kladan dobilo je novog predsjedavajućeg i to Edisa Šarića iz Stranke demokratske akcije po odluci većine vijećnika. Njegov zamjenik je Džihad Kovačević, nezavisni kandidat. U narednom periodu ću se potruditi maksimalno da opravdam njihovo povjerenje, da radim u stvari ono što, za što nas je narod i zadužio. Ono što bih naveo da su pozitivni trendovi u generalno općinskom vijeću Kladan u ovoj godini se dešavali. Mislim da ćemo sa ovim timom sad i postavkom pojačati taj dio, pošto mi definitivno, kad su kapitalne stvari u pitanju, kad su sve ostalo, mi nemamo bukvalno opozicije. Svi smo za to da bude dobrobit društvenoj zajednici. Vijećnici su razmatrali i usvojili izveštaj o izvršenju budžeta općine Kladan za prošlu godinu. Izvršenje budžeta je u 2021. bilo za oko 300.000 veće nego u godini ranije. Moramo reći da smo imali jako dobru saradnju sa vladom Tuzlanskog kantona. Kao rezultat dobre saradnje je evo i povećanje određenih stavki u izvršenju budžeta u prihodovnoj strani i još neki drugi projekti koji nisu vidljivi u budžetu, kao što je putna infrastruktura. Jedan dio radova je započet, jedan dio radova se realizuje ove godine. Vijećnici su danas usvojili i izvještaj o vodosnadbivanju ove općine. U narednom periodu će u fokusu biti i novi projekti, ističe načelnik Čavkunović. Najavio je da će u Kladnju naredne sedmice biti otvorena i sportska dvorana u susret danu općine 8. maju. U povodu priprema za obilježavanje 9. maja Dana Evrope i godišnjice pobjede nad fašizmom, premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić primio je danas predstavnike Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Tuzlanskog kantona. Obilježavajući 9. maj Dan Evrope i godišnjicu pobjede nad fašizmom, Sabnor će i ove godine organizovati niz prigodnih aktivnosti. Poseban nam je cilj uključiti omladinu i nove generacije u obilježavanju ovog datuma, navode iz Sabnora. Premijer Halilagić je rekao da podrška vlade neće izostati i Sabnor će se na kantonalnu vladu uvijek moći osloniti. A u najvećem povratničkom mjestu bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, Kotorskom kod Doboja, održan je prvi ovogodišnji iftar na otvorenom. Ramazanske noći u Kotorskom postale su tradicionalne. Zajedno se iftari od 2017. godine, kažu povratnici. Dočeku 26. dana Ramazana prisustvovalo je oko 400 postača. Sugrađanima Bošnjacima pridružio se i gradonačelnik Doboja, dok su ramazanski program nastupima obogatili Hafiz Aziz Alili i Armin Muzaferija. Kiša koja je u nekoliko navrata prijetila nije pokvarila ambijent prvog iftara na otvorenom u Doboju. Za Kotorane, stanovnike prije ratnog najvećeg sela u Bosni i Hercegovini, a danas najvećeg povratničkog mjesta manjeg BH entiteta, iftar je organizirao sugrađanin, predsjednik Skupštine grada Doboja. Ramazan je sam od sebe nešto što treba da povezuje ljude, da ne ogovaraju jedni druge, da bližavaju se, da druže, da dolaze jedni drugima na iftare, da komuniciraju i da to ne bude samo u Ramazanu, to treba da bude 365 dana u godini. 400 postača iftarilo je zajedno, pridružio im se i gradonačelnik Boris Jerinić. Imali smo
unazad, da kažem, 15 dana i Uskrs i Vaskrs, evo, dočekujemo i Bajram. I to je nešto što je u Doboju postalo, da kažem, sasvim normalno, to je svakdje u svijetu normalno. To što smo drugi i drugačiji, ja mislim da svaki čovjek je bogatiji što upozna drugog i drugačijeg. I ja mislim da ovo je jedna poruka snažna za sve u Bosni i Hercegovini, da upravo se ugledaju na primjer u Doboju. Ramazanski program upotpunili su Hafiz Aziz Alili i Armin Muzaferija. Nekako smo rasporedili pola Ramazana za sebe i porodicu za privatne stvari, a druga polovina je nekako da tu ljepotu Ramazana podijelimo sa stotinama hiljadama ljudi, a pogotovo sa ljudima u povratničkim mjestima. A povratnicima su ovakva okupljanja veoma važna. To se ne može reći koliko znači. To je nešto prelijepo. Prelijepo i nezaboravno. Znači mi isto koji onim u Istanbulu što se ovako druži, jako je fino i dobro je što ovo se radi. Samo da smo zajedni, da smo zdravi živi, svi. I da svi u zdravlju dočekamo Bajram, poručili su Kotorani. Oni će ga, kažu, zajedno obilježiti, budući da pripremaju bajramsku svečanost u mjesnom Domu kulture. U galeriji Kristijan Kreković u organizaciji HKD Napredak i Franjevačkog samostana u Tuzli sinoć je otvorena izložba naziva Progresus Fundus. Obuhvata više od 50 umjetničkih radova istaknutih bosansko-hercegovačkih, hrvatskih i slovenskih umjetnika. Riječ je o vrijednim djelima, slikama, grafikama i crtežima iz fundusa Središnje uprave napretka iz Sarajeva. Prikazana su djela Gabriela Jurkića, Petra Šajna, Romana Petrovića, Ive Šeremeta, Mice Todorović, Marija Mikulića, Nade Pivac, Ljube Laha, Franje Likara, Afana Ramića, Ismeta Rizvića, Mehmeda Zajmovića, Sejda Hasanefendića, Trabzona, Nedžada Ibrišimovića, Mersada Berbera, Slavka Šohaja, Milana Vasiljevića, Miroslava Bilača, fra Petra Perice Vidića, Adalberta Ade Opića, Božidara Jakca, Ede Murtića i Zlatka Price. Teško je bilo selektirati te slike jer stvarno su velika izvučna imena. Danas ćemo se predstaviti sa 37 slika. Znači, nismo izbacili nijednog autora jer smo samo umanjili broj slika. Riječ je o jednoj ideji koja je potekla iz napretka u Sarajevu, koji raspolaže ovim fundusom. Ova izložba je premijerno i prikazana u Sarajevu i evo druga adresa je ovdje kod nas, Napredak Tuzlanski. Dakle, mislim da imamo jednu reprezentativnu izložbu, imamo vjerojatno neka imena od kojih jedan dobar dio vjerojatno nikada možda u Tuzli nije ni bio izložen, tako da je ovo jedna sjajna prilika za naše sugrađane da dođu, da vide, da uživaju umjetnosti, da vidimo evo što su to ljudi stvarali na ovim našim prostorima, naši domaći autori kroz protekla desetljeća. Riječ je o umjetnicima koji su bili nositelji likovne misli vremena u kojem su djelovali i stvarali. Njihova umjetnička radoznalost, stvarateljska snaga i naglašeni subjektivitet presudno su djelovali za afirmaciju modernih i savremenih kretanja u bosansko-hercegovačkoj umjetnosti. Izložba Progresus Fundus još je jedna od nizu sadržaja kojima Hrvatsko kulturno društvo Napredak u ovoj godini obilježava 120. obljetnicu rada i djelovanja. Snažno nevrijeme praćeno gradom pogodilo je šire gradsko područje Tuzle danas oko 14 sati. Za nekoliko minuta gradske ulice su bile potopljene, a bujične vode su se slivale na saobraćajnice svisinskih zona. Pored jakog pljuska konstantno je padao i grad. Na sreću, nevrijeme nije potrajalo, tako da za sada nisu prijavljene veće štete. Toliko o dnevniku, poštovani slušalci i gledalci programa radija i televizije Tuzlanskog kantona. Hvala za pažnju i ugodno večer.